Dobro veče, poštovani gledaoci, u još jednom pregledu vesti iz našeg grada. I ovo je prilika da saznate šta je aktuelno u Valjevu. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a ovo su teme Infakta za sredu 16. septembar. Direktor holding kompanije Krušik Valjevo, Mladen Petković, predstavio poslovanje ove fabrike. Da li će biti novih zapošljavanja? Sutra nova tribina Svetosavske omladinske zajednice na temu vaspitanje dece. Valjevske odbojkašice uspešne na startu takmičenja u Kupu Srbije. I sutra sunčano i tropski toplo, maksimalna temperatura i do 36 stepeni Celzijusa. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 3522 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća.
Direktor holding kompanije Krušik Mladen Petković predstavio je poslovanje ove fabrike. Od momenta kada je 2014. došao na mesto direktora, kada je preduzeće poslovalo sa gubitkom od milijardu dinara, danas je Krušik profitabilno preduzeće koje na kraju avgusta ove godine ima 151 milion dinara dobitka i potpisanih ugovora u vrednosti od 145 miliona dolara do 2017. godine. Petković je zatekao preduzeće i sa obavezama od 40 miliona evra, sa neplaćenim porezima i doprinosima od 2010. do 2013. godine. Ugovore koji su bili potpisani, oni su bili unapred naplaćeni, novac utrošen nenamenski, a obaveze za isporuke robe su ostale, tako da smo bili u situaciji da smo morali da isporučujemo robu, a da praktično novac koji treba da posluži za proizvodnju bio je unapred potrošen. To su samo neke od neprilika s kojima smo se suočili na početku 2014. godine. Danas je Krušik profitabilno preduzeće. Na kraju 8 meseci 2015. godine rezultat Krušika je 151 milijuna dinara, da kažemo, dobitak. I kad se podsjetimo na one milijarde gubitka iz 2013. godine, onda vidimo koji uspeh je postignut. Prihodi su u odnosu na taj period za prvih 8 meseci 61% veći nego za celo 2013. godinu. Petković najavljuje nova zapošljavanja do kraja godine kao i razvoj fabrike, u što će biti uloženo 20 miliona dinara. Nova će biti utrošen u izgradnju dva nova pogona. Radi se na izgradnji pogona za proizvodnju sredstava iz raketnog programa. To je na prostoru alatnice, znači to nije nova alatnica, nego samo se nalazi na prostoru na kome se nekada nalazila alatnica. Tu ćemo poslati i dodatno ljudi. Također radi se na izgradnji nove kapislane, gde će se totalno substituisati uvoz koji se danas u principu iz zemalja okruženja najviše sprovodi, a za potrebe preduzeća odbrambene industrije Srbije. Prosečna neto zarada je 48.000 dinara. Može se reći da Krušik ide u dobrom pravcu. Prosečna zarada je 48.000 dinara neto. Plaćaju se sve obaveze koje se tiču zarade, znači porezi, doprinosi i ostalo. Zarada je redovna, ne kasni ni jedan dan, tako da svi zaposleni svoja prava iz radnog odnosa mogu da ostvaruju u punom smislu tih reči. Danas Krušik ima potpisanih ugovora do 2017. godine u vrednosti od 145 miliona dolara. U pitanju su 95% izvozni ugovori. Uglavnom je to minski program, da kažemo, znači 80% je minski program, delom raketni. Sad o tržištima pojedinačnim zemljama ne mogu govoriti, uglavnom su to azijski i afrički zemlje. Na pitanje novinara šta će biti sa poreskim dugom fabrike, Petković kaže da će ta obaveza biti izmirena. Postoji zaključak vlade iz 9. augusta 2013. godine. Po tom zaključku bi sve obaveze koje imamo prema državi trebalo da se konvertuju u kapital Krušika, znači zaključno sa 31.12. 2012. godine, tako da će ostati neplaćeno, odnosno obaveze prema državi za i lokalne samouprave za onaj period 2013. godine, što ćemo mi izmiriti iz sopstvenih sredstava. Ko odlučuje o izdavanju imovine koja je u vlasništvu Krušika i zbog čega je procedura toliko spora? Ne, mi odlučujemo o izdavanju prostora, ali postoje procedure u kompaniji koja mora da se ispoštuje, zbog toga to toliko traje. Mi bi morali da se radi o nekim otuđenjima ili nešto slično, onda bi morali da šaljemo dalje, ali kad se radi o izdavanju, ne. Znači, odlučujemo mi, samo je spora, mislim spora, to je u skladu sa našim procedurama. Izgradnju Lidl shopping mola koči upravo imovina. Grad Valjevo je svoju imovinu prodao, ali je Krušikova imovina i dalje sporna. Petković ističe da će Krušik svakako pomoći koliko je u njihove moći, ali o prodaji odlučuje država. Pa vidite, znači mi nismo vlasnici imovine da bi mogli na taj način da pregovaramo, znači o prodaji te imovine, tako da mi smo, što se nas tiče, mi nemamo ništa protiv, znači da dođe Lidl ili bilo šta što ima veze sa razvojem i grada i države, tako da ćemo mi svakako raditi u interesu i to pomoći. Samo odluka nije na nama da li ćemo dati nešto ili nećemo, nego na nekim državnim organima, da kažemo, koji su iznad nas. U proizvodnji protivgradnih raketa Krušik učestvuje na svim tenderima u Srbiji. Učestvujemo na svim tenderima u Srbiji, većinom i pobeđujemo, tako da radimo, proizvodimo i isporučujemo te rakete. Bomba od 500 kg koja je nedavno pronađena još uvek nije deaktivirana. U toku je, da kažemo, njena detekcija i na vreme ćete biti obavešteni kad ona bude
deaktivirana i izvađena, tako da sve se radi opet u skladu sa nekim procedurama. Firme koje su za to ovlašćene sprovode sve to u skladu sa zakonom i procedurama i očekujemo vrlo brzo da se pronađe tačno odnosno gde i da se izvadi. To ide jako sporo, takve stvari se ne požuruju, jako su opasne, tako da tu se ne pritiskamo i ne žurimo. Petković je rekao da se u narednom periodu može očekivati stabilno poslovanje Krušika. Fabrika ima 1407 stalno zaposlenih radnika. Svetosavska omladinska zajednica nastavlja ciklus tribina Pravoslavlje i mladi predavanjem doktora Vlajka Panovića pod nazivom Koje su najčešće greške u vaspitanju dece, a koje će biti održano 17. septembra u konferencijskoj sali Višeg javnog tužilaštva sa početkom u 19 časova. Prvo u nizu predavanja nakon letnje pauze u okviru ciklusa tribina Pravoslavlje i mladi bit će predavanje doktora Vlajka Panovića pod nazivom Koje su najčešće greške u vaspitanju dece. On je prošle godine u novembru bio naš gost ovde kada je govorio o krizi savremene porodice. Tema je povezana i on ima mnogo toga da kaže i prošli put je bilo veliko interesovanje pa smo ga pozvali sada da malo proširi tu temu, odnosno da akcenat stavi na vaspitanje dece za koje smatramo da je danas veoma važno, kao i u svakom vremenu. Crkva se svojim učenjem, evanđeljem i Hristovim učenjem kroz vekove bavila vaspitanjem dece i Hristos je još u početku svoje propovedi ovde na zemlji rekao pustite decu da dolaze k meni jer je takvih carstvo Božije. I osnova učenja hrišćanske vere je u ljubavi. Tribina koje su najčešće greške u vaspitanju dece držat će se sutra u konferencijskoj sali Višeg javnog tužilaštva u Valjevu sa početkom u 19 časova i to je prvo u nizu predavanje koje organizuje Svetosavska omladinska zajednica. U planu su i tribine na kojima će učešće uzeti i odbojkaš Vanja Grbić, asistent Bogoslavskog fakulteta u Beogradu na katedri za Novi Zavet, Vladan Tatalović, magistar Biljana Spasić koja će govoriti na temu zašto su srpske kolevke prazne, klinički psiholog profesor Filozofskog fakulteta dr. Petar Jevremović i psihoterapeut Zoran Milivojević. Priroda leči, slažu se svi. I svi znamo da je sirovo voće i povrće puno neophodnih vitamina i drugih elemenata koji blagotvorno deluju na naš organizam. Ali ipak na neke blagotvorne domaće recepte se zaboravilo. Takav slučaj je i sa vodnikom, jednim od najzdravijih pića naših predaka, za koji se smatra da je pravi eliksir. Malo ko danas zna šta je vodnika. Uglavnom je pamte stari koji su odrasli na selu i kažu da se vodnika redovno pila. Za vodnjaku jesam. Znate šta je to, ćete nam kaži? Pa vodnjaka je, mislim, od kruške se pravi za zimu, da se pije i to je to. Meni su, kao dete, to smo u selu pili tako, da li kao led bilo ili što je bilo lepo ukusno, ne znam. Ovaj napitak je vrlo zdrav, jer se obično priprema od divljeg bobičavog voća koje je bogato vitaminom C i antioksidantima. Jedan je od najvažnijih napitaka zimi jer efektivno štiti od gripa i prehlada. Iako nema naučne potvrde, stari kažu da možete doživjeti duboku i lepu starost ako je redovno pijete i posebno ako za vodnik ubirate divlje plodove koji rastu na nezagađenim područjima. Vodnika, ili kako je neki zovu, venovača je puna enzima, minerala i vitamina, a obično je pripremaju u oktobru i novembru. Mada prodavac nije želeo da ga snimamo, ipak smo dobili podatak kako se pravi. Baci se i divlja jabuka, divlja kruška, trnjina, drenjina, sve se ubacuje, stoji 42 dana, ubaci se jedna kaska šećera sitnog, stoji 42 dana i posle 42 dana počinje se pije. Koliko uzme svodnike iz bujeta, toliko to spes vode. I to traje cijele zime. Dobro je za sve. Za imunitet, za sve. Ima i drugačijih recepata i iskustava. Ja mislim da je vodnika od jabuka se pripremaju jabuke sa vodom. Istucane jabuke, od toga se pravi vodnika sa dodavanjem meda. Vodnika još možda se pravi od kruški takuša uz dodatak meda. Isto i od toga voća.
Zahvaljujući divljem, jakom i vrlo zdravom voću, vodnika je carica kada je u pitanju jačanje imuniteta. Čak je koriste kod problema sa mokrenjem, probavam posebno kod zatvora i iskašljavanjem. Ovaj napitak ubrzava metabolizam, dobar je i za one koji su na kuri mešavljenja, ali prema nekim verovanjima i za one koji se bore sa astmom. Zanimljivo je da spada među najbolje domaće lekove protiv mamurluka, a oni koji su je probali tvrde da posle jedne šolje vodnike mamurluk bude kao rukom odnešen. Zato i ne čudi što stari narod kaže da će zimu najlakše pregurati onaj koji svaki dan zaviri u sušnicu, bure sa kupusom i u vodniku. Za kraj ovog infakta, sportske vesti. Valjevske odbojkašice uspješne su na startu takmičenja u Kupu Srbije, a klub malog fudbala Flash Bečej u drugom kolu izgubio je od Kopernikusa. Ženski fudbalski klub Gradac izgubio od Šapca sa 3:0. Košarkaši Španije plasirali su se u polufinale Eurobasketa pobedom nad Grčkom od 73-71. U drugoj četvrtfinalnoj utakmici Francuska je pobedila Letoniju sa 84-70. Večeras se igraju druge dve četvrtfinalne utakmice. Od 18:30 igraju Srbija i Češka, a potom od 21 sat na teren će Italija i Litvanija. Trener fudbalera Partizana Zoran Milinković izjavio da očekuje da će triumfovati nad AZ Alkmaarom na startu Lige Evrope. Dosta su promenili tim u odnosu na prošlu godinu, polako hvataju ritam i sigurno da će imati šta da pokažu u sutrašnjem meču, dakle ovdje u Beogradu. Najčešće igraju u formaciji 4-3-3, rekao bih tipično holandski i vrlo uporno, tako da s tog aspekta gledano nećemo imati lak posao. Mi nikakvih kadrovskih problema nemamo i ja očekujem jednu pravu reakciju naših igrača da pokažu da nisu zaboravili da igraju fudbal i da mogu u sutrašnjem meču da izgaraju i da daju baš sve od sebe, da pokušamo da kroz jednu dobru igru nadvisimo protivnika. Mislim da bi to bilo dobro za početak, dakle za prvo kolo grupne faze Lige Evrope. Utakmica prvog kola L grupe Lige Evrope između Partizana i AZ Alkmaara igra se sutra od 21:05 na stadionu u Humskoj. Upravni odbor fudbalskog kluba Crvena zvezda odlučio je da raspiše vanredne izbore za novog predsjednika kluba i zakazao ih za 11. i 12. oktobar. Rukovodstvo Crveno-Belih prihvatilo je predlog predstavnika navijača prema kome nisu raspisani opšti izbori, već samo predsjednički. Ko će biti zvanični kandidat za čelnu funkciju Crvene zvezde umjesto aktualnog predsjednika Svetozara Mijajlovića, za sada nije poznato, a mediji špekulišu da bi to mogao biti Nebojša Čović, Ivica Tončev ili Petar Škundrić. Petar Božić zvanično je postao novi trener košarkaša Partizana. Nekadašnji kapiten Crno-Belih potpisao je ugovor na 2+1 godinu. Velika mi je čast što sam ovdje i velika odgovornost. Klub se pojačava s obzirom na specifičnu situaciju. Pred nama je jako težak period, formiranje stručnog štaba i postepeno formiranje ekipe, koja će u perspektivi moći da bude u skladu sa očekivanjima, rekao je Božić, koji će u stručnom štabu imati Dušana Kecmana i Vuleta Avdalovića. Međunarodni olimpijski komitet saopštio konačnu listu od 5 gradova kandidata za domaćina olimpijskih igara 2024. U trci za organizaciju su Budimpešta, Hamburg, Los Angeles, Pariz i Rim. Krajnji rok za podnošenje kandidature istekao je u ponoć. Toronto je u posljednji čas odustao od kandidature, kao i glavni grad Azerbejdžana, Baku. Međunarodni olimpijski komitet će doneti odluku o gradu domaćinu olimpijskih igara u septembru 2017. godine. Još jedna dobra sportska vest, upravo u ovim trenucima okončan je četvrtfinalni meč između reprezentacija Srbije i Češke. Dakle, ekipa Srbije pobedila je ekipu Češke rezultatom 89:75 u borbi za polufinale Evropskog prvenstva u košarci. I za kraj ovog infakta, vreme sunčano sa tropskim temperaturama zadržat će se u našim krajevima sve do polovine vikenda u petak, ponegde, kažu prognostičari, i do čak 37
7 stepeni. Što nas očekuje za najavljeno zahlađenje od nedelje, pogledajte u vremenskoj prognozi. Prognozi Hidrometeorološkog zavoda u Srbiji se u četvrtak očekuje sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 14 do 21, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni Celzijusovih. Narednih dana sunčano i tropski toplo. Maksimalna temperatura biće uglavnom od 32 do 36 stepeni Celzijusovih. U petak ponegde i do 37. U nedelju u severnim i zapadnim predelima postepeno na oblačenje, krajem dana i u toku noći sa kišom. U nedelju u severnim i zapadnim predelima postepeno na oblačenje, krajem dana i u toku noći, kiša, pljuskovi i grmljavina kao i pad temperature. U ponedeljak u svim predelima oblačno i osetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infakta sa pregledom aktuelnosti iz Valjevskog kraja. Hvala što ste i danas bili uz informativni program Televizije Marš. Preporuka je da ne menjate kanal. Prijetno večer.